Poštovani gledalci, pratite rezime na T1 televiziji. Ja sam Jelena Ristić, a ovo su najvažnije vesti. Od posledica koronavirusa u poslednje 24 sata u Zaječaru preminule još 4 osobe, a zaraženo još 21 lice. Zamenica gradonačelnika Zaječara Marina Milić u ime Agencije za bezbednost saobraćaja direktorima zaječarskih osnovnih škola uručila edukativne knjige o bezbednom učestvovanju đaka prvaka u saobraćaju. Odbojkašice Zaječara sutra u meču 15. kola prve B lige gostuju u Valjevu i igraće sa istoimenim timom. U istočnoj Srbiji ujutru hladno, u većini predela sa maglom, ponegde i sa slabim mrazem. Tokom dana biće pretežno sunčano. Na COVID odeljenjima Zaječarskog zdravstvenog centra u poslednje 24 sata od posledica koronavirusa preminule su 4 osobe. U istom periodu zaraženo je 21 lice od 135 obrađenih PCR i AG uzoraka. Od korone se u Zaječarskoj bolnici leči 78 pacijenata, a na kiseoničkoj potpori je 48 bolesnika. Imunizacija građana koji su se prijavili za vakcinaciju preko e-uprave na oba punkta u Zaječaru obavlja se svakog dana od 8 do 15 sati. Na teritoriji opštine Boljevac od početka masovne imunizacije protiv koronavirusa vakcinu je primilo oko 430 stanovnika. Trenutno se vakcinacija ne obavlja jer se čeka isporuka Pfizer i Sputnik vakcine, a na portalu e-uprave nema prijavljenih za kinesko Sinopharm cepivo. U prvom krugu masovne imunizacije stanovništva protiv koronavirusa vakcinisano je oko 430 meštana opštine Boljevac. Trenutno se u Boljevačkom domu zdravlja vakcinacija ne obavlja jer nije bilo više prijavljenih za kinesko cepivo. U toku jučerašnjeg dana morali smo da vratimo jedan deo vakcina jer smo imali neutrošeno, a neke potrebe u Zaječaru ili Knjaževcu pojavilo se da mora da se vakciniše. Mislim da je mnogo bolje bilo prvih dana kada smo vakcinisali sve bez obzira da li su, koji se prijavljivali bez obzira da li je bio prijavljen ili nije prijavljen. Trenutno se, prema odluci nadležnih državnih institucija, vakciniše stanovništvo prijavljeno preko portala e-uprave. Oni koji su imali mogućnosti za preko elektronske uprave da se prijave, to je uglavnom urađeno, ali stanovništvo sad na selima sve teže i teže dolaze do te mogućnosti da se prijave. Tako da ćemo mi da vidimo i sa kriznim štabom iz opštine, a i sa higijenskim zavodom da to nekako regulišemo, da vidimo sa pozivima našim i eventualno preko naših ambulanti da se prijavlju. Neke veće ambulante su to i uradili i mi smo ih prijavili, ali kažem, ostalo je da već narednih dana gotovo da i nema prijavljenih, što će otežati ovaj i produžiti mnogo period vakcinacija, pogotovo posle za revakcinacije. Prema rečima nadležnih u Boljevačkom domu zdravlja, vakcinacija će biti nastavljena čim se za to stvore neophodni uslovi. Novi paket ekonomskih mera vlade Srbije vredan je 2,5 milijardi evra, a prve pare na računu već u martu dobit će preduzetnici i vlasnici malih i srednjih preduzeća. Oni će novac dobijati i u aprilu i u maju, a od maja kreće i novčana pomoć za građane. Svaki preduzetnik i radnik zaposlen u mikro i malim preduzećima primit će ukupno po 48.000 dinara. Država će im za svakog radnika isplatiti 3 puta po 50% minimalne zarade, koja danas iznosi oko 32.000 dinara mesečno. Dakle, već u martu privrednici će dobiti po 16.000 dinara za svakog zaposlenog, a isti slučaj biće i u aprilu i u maju, kada će dobiti još ukupno 32.000 dinara. Opština Majdanpek za realizaciju javnih radova ove godine je opredelila 11 miliona dinara. Kroz javne radove, prema rečima pomoćnice predsednika opštine Mirjane Cakić-Mladenović, u narednih godinu dana biće radno angažovano 25 lica, prvenstveno iz kategorije teže zaposlivih lica. Radno angažovana lica na javnim radovima primaće mesečno po 22.000 dinara. Kao i ranijih godina, opština Majdanpek je i ove kroz lokalni akcioni plan opredelila sredstva za realizaciju javnih radova koji će se realizovati u narednih godinu dana.
Za angažovanje dodatnih radnika na poslovima predviđenim godišnjim programom javili su se Vodovod, Javno preduzeće za puteve i građevinsko zemljište, Javno komunalno preduzeće Donji Milanovac i Javno preduzeće za stambene usluge. U narednih godinu dana kroz javne radove bit će angažovano ukupno 25 radnika o čijem angažovanju i toku samih javnih radova pomoćnica predsjednika opštine Mirjana Cakić-Mladenović kaže. To su obično znači lica koja su u onom stanju kao socijalne potrebe, nezaposlene lica koje su duži vremenski period na evidenciji službe za zapošljavanje, znači vodili su se onim da kažemo uslovima samog javnog poziva. Za to su predviđena sredstva i budžetom za 2021. bit će i predviđena budžetom za 2022. obzirom da je to javni rad od 12 meseci, pa se očekuje znači ona isplata, da kažemo, naknada za rad tokom decembra meseca 2021. godine u 2022. godini. Visina nadoknade za radno angažovana lica je prema rečima Mirjane Cakić-Mladenović utvrđena na osnovu prošlogodišnjeg nacionalnog plana zapošljavanja. To je 22.000 dinara, znači naknade za pun mesečni fond časova koji se ostvari znači, u toku meseca. I javne preduzeće imaju pravo na jednokratnu uplatu do 2.000 dinara po angažovanoj osobi za troškove sprovođenja rada. E sada, ja kažem, nacionalni akcioni plan još uvek nije donet, tako da očekujemo ukoliko bude nekih izmena da i mi korigujemo naš lokalni akcioni plan. Čišćenje i održavanje prihvatilišta za pse, održavanje površina javne namene i javnih zelenih površina, održavanje komunalne higijene Donjeg Milanovca i okolnih naselja i održavanje, obnavljanje i uređenje javnih komunalne infrastrukture u Majdanpeku su oblasti predviđene za realizaciju javnih radova u ovoj godini u opštini Majdanpek. Gradska uprava u Zaječaru raspisala je tender za rekonstrukciju semaforske signalizacije i proširenje videonadzora. Nabavka obuhvata sisteme tehničke zaštite objekata na teritoriji grada, predškolske ustanove, osnovne i srednje škole, javne površine i saobraćajnice. Nabavkom su također obuhvaćeni i sistemi videonadzora, alarmi za detekciju i dojavu požara, merenje brzine vozila, kažnjavanje prolaska kroz crveno svetlo i monitoring centar. Vrednost posla je 78,7 miliona dinara. U Skupštini grada Zaječara zamenica gradonačelnika Marina Milić danas je direktorima zaječarskih osnovnih škola podelila edukativni materijal koji je obezbedila Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Reč je o knjigama i bojankama pod nazivom Pažljivkova pravila u saobraćaju, koje su namenjene pre svega prvacima, a u cilju njihove edukacije i povećanja bezbednosti u saobraćaju. Šta je drumski saobraćaj, podzemni i nadzemni prolazi, kuda i kako se kreću pešaci, kako se pravilno prelazi ulica, kako se krećemo kada nema trotoara, vožnja bicikla, izlazak iz automobila. Samo su neke od tema opisanih na 50 strana u knjizi Agencije za bezbednost saobraćaja Pažljivkova pravila u saobraćaju, namenjene pre svega prvacima, koje su danas podeljene za ove školarce na području Zaječara. Prema rečima direktora Zaječarskih osnovnih škola, uz ovu knjigu deca lakše usvajaju saobraćajna pravila, što je znatno doprinalo povećanju njihove bezbednosti u saobraćaju, a dragocena je pomoć i nastavnicima i roditeljima. Unazad duži niz godina se praktikuje podela učenicima prvog razreda pažljivka, tako da mislim da njima to koristi, da je zanimljiv materijal i kroz taj materijal se edukuju kako da se pažljivo ponašaju u saobraćaju. Priča nije samo namenjena učenicima prvog razreda, nego njihovim roditeljima, ali i našim radnicima, nastavnicima, učiteljima, učiteljicama, koji ih na lakši način upućuju u bezbedno ponašanje. Deca ponešto nauče o saobraćaju na osnovu same knjižice, bilo je i spotova sa pažljivkom, tako da oni to u školi pažljivo gledaju i mnogo je manje udesa i u kojima učestvuju deca od kad se to sve pojavilo. Edukativni materijal za prvake direktorima Zaječarskih osnovnih škola podelila je zamenica gradonačelnika Marina Milić i istakla da, pored ove akcije koju realizuju s pomoć Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, lokalna samouprava u saradnji sa školama i policijskom upravom nastoji da izađu u susret svim potrebama u cilju povećanja bezbednosti dece u saobraćaju. Sve ono što Agencija za bezbednost saobraćaja od nas zahteva i sve ono što je grad u mogućnosti da pruži u saradnji naravno sa ostalim
drugim subjektima. Mi preduzimamo sve mere redovno onako kao što se i od nas zahteva. Naravno, postavljanje ležećih policajaca, postavljanje određenih subjekata kojima se pruža bezbednost dece u saobraćaju, u principu tih školskim policajcima, i naravno svim merama koje škole preduzimaju za njihovu bezbednost. Kompleti edukativnog materijala sadrže knjigu i bojanku pod naslovom Pažljivkova pravila u saobraćaju, kao i raspored časova, a podeljeni su danas za đake prvake svih 13 osnovnih škola na teritoriji Zaječara. Odlukom štaba za vanredne situacije grada Zaječara od danas je dozvoljen rad predškolske ustanove Đulići u punom kapacitetu, uz strogo poštovanje svih preventivnih epidemioloških mera. Za prijem dece potrebno je da roditelji ili drugi zakonski zastupnici pribave potvrdu pedijatra da je dete zdravo i uredno vakcinisano, ne starije od 7 dana nakon odsustva deteta zbog bolesti, kao i nakon svakog drugog odsustva deteta, dužeg od 5 radnih dana. Zaječarsku predškolsku ustanovu inače pohađa 930 mališana uzrasta od 1 do 7 godina, raspoređenih u 44 grupe u 5 gradskih i 2 seoska vrtića u Grljanu i Velikom Izvoru. Do sada se rad odvija u ograničenom kapacitetu, to je značilo da su roditelji morali da pribave potvrdu poslodavca da su neophodni na radnom mestu i to je naravno smanjilo broj dece koje su boravile, pa smo se kretali negde oko 20-25%, evo od danas, znači možemo popuniti kapacitete do kraja. Važno je još da kažem da su sve mere i dalje na snazi, sve mere prevencije, to već naši roditelji znaju, propisane još od maja meseca. Trenutno nemamo bolesnih radnika, nemamo bolesne dece, tako da sve je u redu i krećemo punom snagom. Zaječarac Žika Branković, kao što je i najavio, uplatio je Udruženju roditelja dece obolele od malignih bolesti prihod od prodaje svoje knjige Od ponora do Himalaja. Ovaj humani čovek u udruženju Nurdor uplatio je 51.800 dinara. Akcija i dalje traje, a Žika Branković je preko svog Facebook profila pozvao sve ljude dobre volje da kupovinom knjige Od ponora do Himalaja, koja inače košta 600 dinara, daju svoj doprinos oboleloj deci u njihovoj borbi za život. Međunarodni dan dece obolele od raka obeležava se 15. februara. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Dva izvorišta aluvion Belog Timoka, Kraško vrelo Tupižnica i akumulaciono jezero sa fabrikom vode. 500 km vodovodne mreže. Vodu koju ste potrošili platite danas da biste je imali i sutra. Zaječarski Crveni krst u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša sutra u Zaječaru organizuje još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će u prostorijama Crvenog krsta u Krvskoj ulici trajati od 9 do 13 sati. Odbojkašice Zaječara sutra u meču 15. kola prve B lige gostuju u Valjevu i igraće sa istoimenim timom. Utakmica će početi u 20 sati. Valjevke su treće na tabeli sa 29 bodova, a Zaječarke šeste sa 19 osvojenih bodova, ali i utakmicom manje u odnosu na sutrašnjeg rivala. A na samom kraju rezimea, kao i obično, vremenska prognoza. U istočnoj Srbiji ujutru hladno, u većini predela sa maglom, ponegde i sa slabim mrazem. Tokom dana biće pretežno sunčano, duvaće slab do umeren južni jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od 0 do 4, maksimalna dnevna do 11 stepeni.
Poštovani gledaoci, pratili ste rezime na T1 televiziji. Do narednog viđenja, prijatno.